Tako da evo to dovoljno govori o našem partnerstvu sa Narodnom Republikom Kinom i o tome koliko su nam naši partneri iz Narodne Republike Kine, iz kompanije Sinopharm izašli u susret i koliko su pomogli da se kampanja masovne imunizacije u Republici Srbiji odvija onako kao što je planirano. Mi u ovom trenutku imamo otprilike 26% od ukupne punoletne populacije vakcinisano makar jednom dozom. Negde oko 20% je primilo i revakcinu. Nama je cilj da do kraja ovog meseca, do kraja aprila, imamo otprilike 40% punoletne populacije vakcinisano makar prvom vakcinom.